U dokumentima istorijskog arhiva Kikinde nalaze se zanimljive priče, događaji i pojave koji su obeležili svakodnevni život našeg grada. Kikinski vremeplov. Krajem 18. i početkom 19. veka počinje naseljavanje Jevreja u Veliku Kikindu. Pisac teksta u nedeljnom glasniku broj 5 iz 1931. godine pominje da je prva jevrejska sinagoga podignuta 1800. godine i da je tom prilikom osnovana jevrejska opštinska zajednica u Velikoj Kikindi. Sljedeći dokument koji pominje Jevreje jeste svjedočanstvo o moralnom vladanju Jakoba Berona iz 1839. godine izdato od strane velikokikinskog magistrata. U dokumentu se pominje da je Beron ugledan trgovac, oženjen, otac, koji nije dolazio u sukob sa vlastima i izmirio svoje poreze na vreme. Prvi popis Jevreja koji su živjeli u Velikoj Kikindi datira iz 1839. godine i pominje da je na teritoriji Velike Kikinde bilo nastanjeno 227 Jevreja. Sljedeći popis jevrejskog stanovništva u Velikoj Kikindi srećemo 1844. godine, u kome se navode samo glave porodica, ukupno 44. Bitan podatak za jevrejsku zajednicu jeste da je prvu štampariju u Velikoj Kikindi osnovao jevrejin Leopold Jokli 1874. godine. Leopold Jokli je bio učitelj u jevrejskoj školi, a u okviru svoje štamparije izdavao je više kikinskih listova. Prva svetovna jevrejska škola osnovana je 1877. godine pri jevrejskoj opštini Velika Kikinda, a radila je sve do 1919. godine. Na ovom mestu, tačno iza mene, nalazila se sinagoga koja je izgrađena 1890. godine, koja je uništena za vreme nacističke vladavine između 1941. i 1945. godine. Pored sinagoge izgrađena je škola, prostor za omladinu, kao i stanovi za verska lica. Krajem 19. i početkom 20. veka jevrejska opštinska zajednica u Velikoj Kikindi bila je mnogobrojna i vrlo aktivna. U noći između 14. i 15. avgusta 1941. godine sa perona železničke stanice krenuo je voz u kojem se nalazila većina od oko 330 kikinskih Jevreja. Oni su veče pre imali obavezu da se pojave u dvorištu sinagoge, gde su im oduzete dragocenosti, a neki od njih su pretrpeli neviđenu torturu od strane nacista, od kojih su većina bili kikinski Nemci. Nakon toga su peške do Stevom ulicom krenuli put železničke stanice, odakle su prebačeni u Bečej, pa u logore na Sajmištu i Topovske šupe. Do sredine 1942. godine svi Jevreji iz ovog transporta su bili ubijeni. Tragičan kraj naše priče jeste u tome da starih Jevreja u našem gradu više nema.